Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić, ambasador Nemačke Axel Dietmann, generalni menadžer kompanije IGB Automotive Komp Inđija Dalibor Berić, menadžer proizvodnje grupacije IGB Bauerhin Volker Prešer i ministar privrede Željko Sertić prisustvovali su danas postavljanju kamena temeljca novog proizvodnog pogona ove kompanije u Inđiji. Vrednost investicije je 4,5 miliona evra, a otvaranjem novog pogona površine oko 7000 metara kvadratnih biće zaposleno još 500 radnika, pored 1500 koji već rade. Predsjednik vlade Republike Srbije Aleksandar Vučić je naglasio da je Srbija ostrvo stabilnosti, da ima jasan i nedvosmislen put koji su građani potvrdili na nedavno održanim izborima i zahvalio se kompaniji što je za ulaganje izabrala upravo Srbiju. Nemački ambasador Axel Dietmann je rekao da je Srbija interesantno mesto za investicije, ne samo za automobilsku industriju, već i za sve druge privredne grane. Ova kompanija osnovana je 2007. godine i bavi se proizvodnjom grejača za sedišta, grejača za volane, senzora za okupirano sedišta vozača, kablova za grejače sedišta i električnih kontrolnih jedinica i predstavlja jednu od najznačajnijih greenfield investicija u Srbiji. Istakli su u obraćanjima generalni menadžer kompanije IGB Automotive Komp Inđija Dalibor Berić, menadžer proizvodnje grupacije IGB Bauerhin Volker Prešer. Oko 20 osoba povređeno je u teškoj saobraćajnoj nesreći na putu Kovin-Pančevo, rečeno je RTS-u u kovinskom MUP-u. Teže su povređeni vozači autobusa i kamiona. Kako RTS saznaje, do nesreće je došlo oko 7 časova. Kada su se sudarili teretno vozilo i autobus, a lokalni portal Radiobus javlja da su se vozila sudarila kod vodotornja na ulazu u Kovin. Putnici autobusa zadobili su lakše povrede, a mnogi su u hitnu službu otišli preventivno, uplašeni zbog udesa. Teže je povređen vozač autobusa koji je zadržan na odeljenju u Pančevu sa težim povredama noge i vozač kamiona je također zadržan u pančevačkoj bolnici, javlja dopisnik RTS-a. Državljanin Srbije Miroslav Tomić, radnik nemačke kompanije Ferroštal u Libiji, oslobođen je danas, potvrđeno je ambasadi Srbije u Tripoliju, saopštilo je Ministarstvo spoljnih poslova. Tomić je, podsjeća se, kidnapovan u nedjelju 24. aprila kasno popodne na putu Sarir Mesla. Miroslav Tomić, šef projekta u Ferroštalu, nalazi se na sigurnom i javit će se sutra na posao, navodi se u saopštenju. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici uhapsili su dve osobe koje su osumnjičene da su 2. februara ukrale oko 24,5 miliona dinara iz menjačnice u Šidu. U saopštenju je navedeno da je zbog osnova sumnje da su izvršili krivično delo teška krađa, policija uhapsila SV bosanskog državljanina sa boravištem u Loznici i SI sa područja Šida i odredila im meru zadržavanja do 48 časova. Posle zakonskog roka osumnjičeni će biti privedeni na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici, kaže se u saopštenju. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici u saradnji sa opštinskim javnim tužilaštvom u Staroj Pazovi uhapsili su zaposlenu u tržišnoj inspekciji iz Inđije LM zbog osnova sumnje da je izvršila krivično delo zloupotreba službenog položaja. Ona se tereti da je vršila inspekcijski nadzor bez naloga da bi nakon uočenih nepravilnosti naplaćivala novčane kazne iako na to nije imala pravo, a novac je zadržavala za sebe. Posle zadržavanja do 48 časova i saslušanja u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi, LM je određen pritvor do 30 dana. U klubu za dnevni boravak u Staropazovačkom parku danas su predstavnici specijalne bolnice za rehabilitaciju iz Beograda uručili 3 invalidskih kolica na elektromotorni pogon Društvu za afirmaciju invalida Feniks. Primarius dr. Igor Simanić, direktor ove bolnice, u izjavi za radioteleviziju Stara Pazova kaže da je u neformalnom razgovoru sa predstavnicima Feniksa i Centra za socijalni rad bilo reči o zakonskoj regulativi prava osoba sa invaliditetom, ali je dodao da se za ostvarivanje tih prava svi moramo boriti. Doktor Simenić je u pratnji defektologa Dušana Grbe i Nebojše Radosavljevića uručio 3 invalidskih kolica na elektromotorni pogon, a jedna koštaju kao prosječan automobil. Jelica Despot, predsjednica Feniksa, kaže da će pokloni mnogo značiti osobama sa invaliditetom i naglasila da je saradnja Feniksa sa bolnicom ostvarena zahvaljujući staropazovčaninu Vlasti Miltenoviću. Primopredaji poklona prisustvovala je i Mirjana Sokolović iz Centra za socijalni rad u Staroj Pazovi.
Udruženje Start Stara Pazova u četvrtak od 8 do 12 časova organizuje uskršnji bazar povodom nastupajućih uskršnjih praznika. Izložba prodajnog karaktera biće održana u prolazu prema pijaci ispred Bele zgrade u Staroj Pazovi. Učešće su najavili pojedinci i udruženja sa teritorije opštine Stara Pazova. Deo prihoda od prodaje uskršnjih suvenira biće izdvojen u humanitarne svrhe, rekao je za radio televiziju Stara Pazova Milivoje Kovačević, predsjednik udruženja Start Stara Pazova. Vreme će sutra biti promenljivo oblačno i malo svežije sa dužim sunčanim intervalima. U ranim jutarnjim časovima i tokom večeri biće uslova za kišu. Vetar slab do umeren, uglavnom severoistočni. Minimalna temperatura 7, a najviša dnevna 16 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.